puede venir con él. Gledalci, marš televizije, prijatelji sveta sporta i Valjeva i gde god nas vidite, dobrodošli u novoj 2014. na premijeru košarkaški. 15. kolo košarkaške Lige Srbije, Metalac, bela oprema, da li to treba reći, FNP lider, Bordo, ekipa koja je očajno otvorila sezonu, ali potom serijom od 8 pobjeda i 9 mečeva stigla do prvog mesta. Prvi šut, prvi promašaj, Đukanović pokušao da spreči sa Čokarovićem, Kruščićem. Danas debitantom u dresu Valjevske ekipe sa brojem 45 milim centrom, Rajkom Kljajevićem. Dakle, postava uz neizbežnog Ognjena Kužetu. Na drugoj strani, gosti iz Železnika, mlad sastav, sa kvalitetom čije vreme tek dolazi. Pokušali su i nisu uspeli preko Slobodnog Modena Đerskog, Zvezde, OKK Beograda, Novosadske Vojvodine, malo je bilo internacionalne karijere, mnogo indeksnih poena. Sastav koji je došao večeras sigurno da srećan da igra i da pokuša da pobedi, a Dragan Krušić otvara za Valjevce. Eto, 2014. košem ličila je na trojku, ipak je samo dvojka. Rekoh, FNP, posle dobre akcije preko Đorđa Kaplanovića sa Andrejom Đakovićem, zatim Slobodanom Dunđerskim, odnosno igrače koji upravo vraća loptu na teren Markom Gudurićem i Nikolom Čorovićem. On će započeti novi napad FNP-a. Je tu tvorac ove košarkaške priče, Nebojša Čović, večeras je u Kragujevcu sa Crvenom zvezdom, koja pokušava da uradi ono što se od nje očekuje, a to je da pobedi Radičkovi. Ono što je posebno važno večeras, što treba istaći, je to prvi put posle gotovo 13 godina Metalac bez svog predsjednika Duška Đukanovića. Režisao se, kako kaže, u koncepciji. U svakom pogledu sa saradnicima iz upravnog odbora, a ovog časa Đukanović slična greška uz poene Đorđa Kaplanovića. Zanimljivo, on je uz Krušića bio jedini strelac. Prva četiri poena za sastav iz Beogradskog predrađa. Ekipa koja ima dva dodatna imena pored FNP. To su Panteri i Limenke. Vidjet ćemo šta će učeras biti. Da li stvarno Panteri ili ono što Valjevci priželjkuju, a to je da budu na meniju posle božićnih praznika i novogodišnjih i dočeka nove godine valjevskog tima. Još kad bi bilo valjevsko pivo unutra, bilo bi sjajno. Prva greška i za goste. Đukanović je imao čistu situaciju, okrenuo se. Faul u napadu. Slobodan Đerski je sve to lepo, holivudski odradio. A Đukanović naravno naseo. I evo ga! Aleksić debituje
večeras. Ušao je poodavno u 28. Srećno mu bilo. Poželujemo je i Duško Đukanović puno uspeha, iako kaže nije bio za dovođenje pleja, jer smatra su Kužeta i njegov naslednik idealan tandem. Ali, bilo to prošlo, idemo dalje. Dakle, Vukašin Aleksić u postavi metalca. Sada u odbrvenim zadacima, pokušava tamo da probije Dunđerski, da li je izašao van terena. Šut za tri poena, dalekometni projektili i kreće Aleksić u prvi napad. Izeta košarkarska ličnost, a Miodrag Ličina, stari znanac, odmah pokazuje da se plaši kontrolora i tekako večeras prisutnog Dragoslava Ljuce. Tibor Heđeš iz Vršca je bio žestoko kritikovan posle utakmice u Valjevu, kada su igrali Metalac i Daniš, ali neka radi svako svoj posao i nećemo dalje. Sada lopta za valjevski tim, pogrešili su košarkaši FMP-a, Gurović je nezadovoljan zbog prebrzo prokockanog napada. Počelo je slično kao u Kragujevcu. 4-3 po minuta igre, a rezultat samo 4-2 za goste do duši. Da vidimo Krajevića 1-1. Očigledno Trema čini svoje, baš ova njegova igra leđima je osnovni kvalitet. Momka koji je 2010. bio zvezda Radničkog iz Kragujevca. Protekle polusezone igrao u Kraljevačkoj Slogi. I te kako je oslabio Kraljevčane i u sezoni u kojoj pobičaju se Grčevito bore za opstanak, ali kako kaže srpski narod, kumije njemu dvije. Valjevci su bili vešti da ga angažuju. Ostali su bez Dragomira Marajevića, Filipa Dedijera. Momke koji su igrali protekle polusezone, a Dragan Krušić sjajan u odbrani. Preko Kužete, tri igrača Metalca do lopte. Kužeta sjajno reaguje. I u jednom žestokom fajtu sa Đorđem Kapanovićem donosi napad Metalcu. Ali je Trema uzela maha, kao retko kada. A mogu da izrazi zadovoljstvo. Hala sportova, 15. septembar, odavno ovako nije bila popunjena. Zaista treba sve to vidjeti. Jesno, i to je jedan od dobitaka i boljitaka, nadamo se u 2014. Ide Kruščić, žestoka odbrana gostio, a onda sjajno i opet ne pogađa zicer Rajko Krajević. A sada će umjesto Kruščića Bojan Bakić, crnogorski internacionalac i reprezentativac, učesnik Evropskog prvenstva 2013. u Sloveniji. 5 minuta, 50 sekundi. Ipak su nekako uspeli da iskombinuju košarkaši FMP-a. Sada su i za tri pokušali. Hoće li Kljajević stići lopte? Ne. Brzina, hitrina, veća želja očigledno košarkaša FMP-a ovim trenucima. Ima za posledicu i dalje rezultat neverovatan. A on je 4-2 za sada već 7-2. Posle ove trojke za goste. Da li je Marko Gudurić bio strelac? Valjevci jedan koš za 5 minuta. Očajno, može li sad? Može! Vukašin Aleksić upisao prvu asistenciju. A Kljajević, eto, svoje prve poene. 7-4. Da vidimo sada Kljajevića u fazi odbrane. Ipak šut za dva. Ko će uhvati loptu? Ko će nego ex-Partizanov skakač Marko Čakarević. Sjajno se izborio. Pocepao odbranu Partera. I prvi poen za Marka Kačarevića. 5 minuta je bilo 4-2. A evo sada je 6-7, 4-24 do kraja prve četvrtine. Zagreo se Marko Duljković, sinoć ga nije bilo na treningu.
ima i 3 sekunde, nema, ali ima šuta za 3 poena, odnosno centar šuta. Da vidimo Siniša Matić, konsultacija sa svojim saradnicima. Spremni su kao zapete puške Stane Knežević i Marko Dujković da uđu za koji minut u igru. A izmene i u FMP-u. Maksim Šturanović menja u ovim trenucima Đorđa Kapanovića koji je postigao 4 poena. Ide Aleksić, nije igrao protekle polusezone, ali ako je neko majstor, on je majstor, da vidimo Rajka Kljajevića, dobar skok ipak. On je posljednji igrao loptom u duelu sa Slobodanom Luđerskim. I Metalac brani napad i traži priliku za vođstvo. Ušli smo i u 6. minut. Ipak nema 3 sekunde i dalje. Iako je zaspao Maksim Šturanović. Da vidimo sada za 2 poena. Bakića nigde u odbrani. A siguran Andrej Đaković. Ponovo plus 3 za FMP. Dobra dijagonala za Čakarevića, Kljajević se okrenuo, pa ponovo za Lukašina Aleksića. Hoće li biti lopte pod košne? Ipak finta Čakarevića. Prošao, šutirao. Borio se i nije izborio za ovu loptu. Jednostavno, kao da je obruč sužen u ovim trenucima. Ne ide pa ne ide. A Marko Dujković je za koji trenutak, tu je i Kužeta. Ponovo će se vratiti. Da vidimo pod koš tamo. Kratka lopta. Šta kaže sudija? Nikako Miodrag Ličija da se postavi sa Valjevcima. Mislim da ovoga puta bio prav. Iako je ovo poprilično. Daleko od mog reporterskog mesta. Eto prvih 7 minuta za Kljajevića i Dragana Krušića. Rekli bismo sasvim solidno. Samo najava pravih mogućnosti. Da vidimo za 3 poena sa zvukom sirene pogodio je Andrej Đaković njegovih 5 poena. 12-6. Umesto da dođe Metalac u vojstvo, gosti su napravili 5 poena i evo ih na sada samo plus 4. Imali su malo plus 6. Pomalo Bakić da ukrade tu loptu. Hoće li stići Dujković? Neće. Sada sa trojicom igrača Metalac se brani, a pokušava FMP dalekometnim projektilom da iskoriste ovu šansu. Da vidimo Bakića, 1 na 1 sa Andrejom Đakovićem. Ipak vraća do Vukašina Aleksića. Odlučio se Čakarević, odnosno Aleksić za šut, nije pogodio. Poziv za Kneževića. Ukradena lopta i ide Aleksić, dobio blok, pa zatim lopta na poziciju kriva, tamo je popio rampu Bojan Bakić. Zakasnila je ta reakcija Bakića, kasnije skočio. Izašao Marko, ušao Stanoje u rodovima valjevskog tima. Ponovo je tu Vukašin Aleksić za 3 poena. Evo je ta toliko očekana trojka. Prvi poen za Vukašina Aleksića. Lako je njemu kad igra u dresu sa brojem 14, a to je nosio legendarni Branko Kovačević. Ko će sad biti u skoku? Aleksić zakasnio, a sudije kažu lopta pripada FMP-u. 75 i po sekunde do kraja već sredine. Metalac 11, FMP 12, ali napad za Pantere. Nikola Tomašević se podigao sa klupe, zagrijaće se. Dakle, njegova će biti druga četvrtina. Da vidimo sada lopta pod koš. Nigdje nema Dujkovića, ali zato vešti Maksim Šturanović postiže nove poene.
za ponovo plus 3. Može li Bakić da opali jednu dalekometru trojku? Dobio je blok. Krenuo ka košu, onda podelio za Aleksića, ipak odmah je pritrčao Bunderski. Trojka i Metalac, a koji se, nadam se, prolazi u vojstvo. Boja Bakić. Druga trojka za ekipu iz Valjeva. Četrnaest, dakle 3 plus 1 Bakić u finišu prve četvrtine. Valjevci eto uspevaju i da povedu večeras, ali bit će ovde žestoko fajta za 3 poena. Iz čiste situacije Dunđerski vraća u trojku Bakića. Plus 2, 19 sekundi. Ide Aleksić, Kužeta je fauliran. 2 poena. Ovog časa četvrti faul, dakle lopta sa strane, imali su. Dobar rezon košarkaši FMP-a. Još 14 sekundi za eventualno izjednačenje i da li dobijanje prvog poluvremena za valjevski tim. Raspoređeni koševi. Valjevaca da vidimo, Aleksić za 3. Promašio, hoće uhvatiti loptu, mora se šutirati, ne. Prva šutina, Metalac 15, FMP 17.